pobjedi, da ne kaže sad smo mi izgubili. To ne smije da shvate ni Bošnjaci, da će njegovom pobjedom oni izgubiti. Ovdje se samo može izgubiti ukoliko se ništa ne promijeni. Tada će izgubiti svi. I bit će ideja ovako da ja, kad sam ušao ovdje, ne mogu se snađem na koju ću stranu, hoću skrenuti lijevo, ću desno, kako da dođem do škole, gdje mi rečem. To je samo jedan mali znak da ovdje mnogo toga nije uređeno, nije organizovano, nesređeno i da na tome treba hitno raditi, da treba raditi neko koji je organizovan čovjek. Ja ovo već ljudi Jovana i Boru znam i vjerujem da oni mogu biti nosioci do novog života, nove politike razvoja ove opštine i to bi dobro bilo da prihvate i Bošnjaci i da ovaj put pruže priliku Bore da on to dokaže i nama kao partiji i našoj koaliciji u celini. Ne vidim razloga da se ta vrsta, da kažem, isključivosti i dalje njeguje ovdje, a to je, ako nije naš, onda je sve izgubljeno, da sad neko prebrojava da li za 100, 150, 200 ima više pripadnika jednog naroda, da se kaže mi moramo po cijenu vladati ovom opštinom. To nije dobar pristup, to je pogrešan pristup i on ne donosi nikome ništa, čak i onima koji to u svojim glavom tako kreiraju. Zato mi hoćemo tu promjenu i drago mi je da je ovdje rečeno da oni koji sebe nazivaju partijama ili grupacijama za promjenu, u stvari oni ništa neće, jer su imali priliku da mijenjaju, a tamo gdje smo ih poslali, gdje ih je poslao narod da nešto promijeni, mi vidimo da on to ne zna. Da se saplove u svoju neku namjeru, da nešto urade, u stvari ne mogu raditi, ne rade ništa, što je korisno za Republiku i za narod u njoj, sve ljude u njoj. To je ova grupacija koja vlada u Sarajevu, koja sebe zove Savezom za neku promjenu, a pružili smo im prilike, evo mi smo već 2 godine i moram da vam kažem da je to Savezom učenje. Mi se svi učimo sa takvim savezom, zato što im ne možemo objasniti da se politika u Sarajevu ne može kreirati na dobar način ako je kreiraju onako kako je oni vide. To ne znači da treba prekinuti saradnju sa drugim narodima i njihovim političkim predstavnicima, to bi bila glupost. Mi socijaliste to nikad nećemo reći, nikad to nismo kazali nikome, ali da treba drugačije djelovati u Sarajevu, treba drugo. Nama danas politika, institucija BiH stvara velike probleme za Republiku Srpsku. Mi imamo nekoliko važnih reformi koje su unutar Republike Srpske pokrenuli, kojih je korist trebalo da ima cijela Republika i narod u njoj, ali u Sarajevu blokada, nema spremnosti za to. To je reforma poreskog sistema, to je reforma same uprave, te državne uprave, u kojoj ona stvarno klasa, sa nekoliko hiljada koliko je startovala 1995. godine, danas je dostigla broj od nekoliko desetina hiljada. Administracija u Sarajevu. Da li je to potrebno? Mislim da nije. Jer sve ono što ta administracija pokušava da radi, oni sve dupliraju. Što ima u jednom i drugom entitetu, oni to pokušavaju praviti tamo. I naravno za rad takvih institucija oni su uz pomoć stranaca, međunarodne zajednice pribavili sebi i mogućnost da imaju pare za to. I budžet institucija BiH je jedini siguran budžet. Oni samo imaju jednu obavezu i jednu odgovornost da potroše pare koje sigurno imaju. A svi drugi budžeti i opština, i kantona, i entiteta imaju muku da prikupe pare, pa da i tek onda rasporede i potroše prema planu. A ovi troše bez ikakvog osjećaja da li će biti ili neće biti. Znaju da ima. Jer su prvo, kažu isplatnom redu, oni prvo se za institucije BiH izdvoje pare iz tih državnih poreza, PDV-a, a onda ostalima ako bude bilo. I zato su te institucije rastrošne, tamo su plate za sve nivoje duplo veće nego što je plata u Republici Srpskoj. Kod svih duplo veće. I tamo se lagano donose odluke o trošenju novca. Mi se stišćemo maksimalno godinama, nekoliko godina, budžet Republike je uvijek prenapregnut. Gledamo gdje god možemo bilo koji trošak da smanjujemo ga, troši se samo ono što mora da bi Republika mogla funkcionirati. BiH nego to gleda drugačije. I zato mi hoćemo to da promijenimo. Ali ovi za promjene koji
kažu mi ćemo promijeniti, ne daju, jer oni su nalegli na tu rudu, kako rekoš ovdje, sa Izetbegovićem i njegovom ekipom i uživaju u tom osjećaju da su oni nešto bitni, a u stvari svakoga dana svojim radom samo stvaraju probleme i štetu. Mi smo 10 godina kao koalicija imali snažniji utjecaj u Sarajevu i neke smo procese tamo stavili pod kontrolu, usmjerili na nekakve realne kolosijeke i tako se kretali nekoliko godina. Sve je bilo relativno mirno i funkcionisalo. Naravno, nismo ove stvari mogli da promijenimo jer bez njih ne možemo, i da smo mi tamo i da nismo tamo, ne možemo promijeniti bez saglasnosti politike Bošnjaka i Hrvata nijedan zakon na nivou BiH, nijednu politiku. Ali smo i primorali, zato što neke politike treba osvajati koje koriste i njima kao entiteti u narodima, onda moraju imati i našu saglasnost, pa su onda bili skloniji razgovori i dogovori. Imali smo puno dogovora od kojih su koristi imali svi, ali zadnjih 2 godine mi smo tu potpuno prekidali. I neke odluke koje su donesene u Sarajevu su vrlo zabrinjavajuće i oni imaju tendenciju dalje da nas brinu. Ljudi u Sarajevu ne mogu da prihvate da postoji Republika Srpska. I njihova sva politička borba svih ovih 20 godina posle rata je usmjerena na to kako da nas demontiraju. I zato koriste sve moguće puteve, mogućnosti za to. Jedna od njih je i ovaj Ustavni sud BiH. Vama ću reći da Ustavni sud BiH je od kako je osnovan od 1996. godine je do sada više puta odlučivao tako što su dvojica sudije iz reda bošnjačkog naroda